Gotovo svi znaju što je ovo, čak i ako ne znaju puno o kemiji. To je periodni sustav elemenata koji se na prvu čini kao nasumični raspored elemenata, od kojih većina zvuči čudno i strano. Ali način na koji se elementi organiziraju otkriva mnoge lijepe obrasce koji nam govore kako priroda funkcionira. Sredinom 1800. godina mnogi kemičari su pokušavali doći do načina na koji će sve elemente prikazati u obliku tablice. Predlagali su više načina, ali odabrani prijedlog ruskog kemičara Dmitrija Ivanovića Mendeljeva zbog dobre povezanosti podataka. Mendeljev je organizirao elemente u redove zvane periode i u stupce zvane skupine. Elemente sličnih svojstava smjestio je u istu skupinu, što je pomoglo povezati već postojeće podatke, a također je predvidjelo postojanje elemenata koji do tad nisu bili otkriveni. Mendeljev je ostavio praznine u tablici jer je smatrao kako će se otkriti elementi koji će zauzeti te praznine, te je predvidio njihova svojstva. S vremenom su ti elementi s očekivanim svojstvima bili otkriveni, pa sada u periodnom sustavu elemenata imamo vrlo dobro organizirane metale, nemetale i polumetale. U početku se to nije znalo, ali razlog zbog kojeg se elementi u istoj skupini ponašaju slično je isti broj valentnih elektrona, odnosno elektrona vanjske ljuske. Uzmimo kao primjer prvu skupinu. Svi elementi u toj skupini imaju jedan valentni elektron. Kako se spuštamo tablicom, povećava se n, dobiva se jedna ljuska više, ali u najudaljenijoj ljusci nalazi se samo jedan elektron. Svaki element druge skupine ima dva elektrona u najudaljenijoj ljusci i tako dalje. Postoje neke periodične pojave koje možemo prepoznati gledajući u periodni sustav. Prvi je atomski polumjer, odnosno veličina atoma. Atomski polumjer raste spuštanjem kroz skupinu, jer se dodaju ljuske. Kako idemo nadesno u periodnom sustavu, atomski polumjer se smanjuje, jer se pomičemo unutar ljuske i svaki element nadesno ima proton više u jezgri od prethodnog. Pa postoje snažne elektrostatske interakcije suprotnih naboja koji su u gibanju, odnosno elektrostatske interakcije između protona u jezgri i elektrona u elektronskom omotaču. Znači, atomski polumjer povećava se u prikazanim smjerovima. Kod ionskog polumjera je malo drukčije. Elektroni se međusobno odbijaju, pa dodavanjem elektrona atom postaje negativno nabijen ion te se povećava. Oduzimanjem elektrona atom postaje pozitivno nabijen ion te se smanjuje. Ionima iste elektronske konfiguracije smanjivat će se polumjer porastom protonskog broja. Pogledajmo sada sljedeće svojstvo, energiju ionizacije. Energija ionizacije je energija potrebna kako bi se uklonio elektron iz atoma. To će uvijek biti elektron iz najudaljenije ljuske. Elektromagnetska sila koja je odgovorna za privlačenje elektrona i protona brzo opada udaljenošću. Što je elektron udaljeniji od jezgre, lakše ga je ukloniti. Trend povećanja i smanjenja energije ionizacije u periodnom sustavu elemenata suprotan je trendu povećanja i smanjenja polumjera atoma. Franciji, velik atom sa samo jednim valentnim elektronom lako će se ionizirati jer je elektron jako udaljen od jezgre. A atomima odgovara da im je najudaljenija ljuska popunjena. Gubljenjem elektrona nestala je ta ljuska, a ljuska ispod nje je sada popunjena. Elementi prve skupine lako će izgubiti jedan elektron. Gledajući helij u suprotnom kutu, vidimo kako kod njega postoji samo jedna ljuska, pa su elektroni veoma blizu jezgri i ljuska je puna, pa je vrlo stabilno. Zbog toga je potrebno puno više energije kako bi se helij ionizirao. Energija ionizacije povećava se u ovim smjerovima u periodnom sustavu. Elementi mogu imati više energija ionizacije za eliminaciju više od jednog elektrona. Druga energija ionizacije uvijek je veća od prve i povećava se prema dolje u prikazanoj tablici. Odnosno, energija ionizacije naglo raste nakon gubitka prvog elektrona, budući da se elektron tada uklanja s pozitivno nabijenog, a ne neutralnog atoma, što zahtijeva više energije. Zbog toga se energija ionizacije
povećava gubitkom svakog sljedećeg elektrona. Uklanjanjem jednog elektrona, atom postaje ion. Što više elektrona je uklonjeno, ion postaje nestabilniji. Element će imati velik skok u energiji ionizacije nakon što se ukloni posljednji elektron iz ljuske, jer se tada postigne elektronska konfiguracija plemenitog plina iz prethodne ljuske koja je puna, stoga će biti potreban velik utrošak energije za uklanjanje sljedećeg elektrona. Kod energije ionizacije postoji nekoliko iznimki. Uzmimo kao primjer kisik i dušik. Prikazan je dijagram orbitala atoma dušika i atoma kisika. 2p orbitala dušika su do pola pune, što dušiku daje posebnu stabilnost, kao kod elemenata koji imaju popunjenu najudaljeniju ljusku. Kada dušik izgubi elektron, gubi i tu stabilnost. No ako kisik izgubi elektron, dobit će stabilnost. Zbog toga je energija ionizacije kisika malo niža od energije ionizacije dušika, iako kisik ima dodatni proton. Sva odstupanja u trendu energije ionizacije mogu se objasniti odstupanjima u orbitalnoj simetriji, kao što smo vidjeli na ovom primjeru. Sljedeće svojstvo je afinitet prema elektronu. Ono je suprotno energiji ionizacije, jer je energija ionizacije energija potrebna kako bi se uklonio elektron u atomu, a afinitet prema elektronu je energija koja se oslobađa ili koju treba dovesti kako bi neki atom ili ion primio elektron. Zanemarujući plemenite plinove kojima su ljuske pune, afinitet prema elektronu raste u ovim smjerovima u periodnom sustavu elemenata. Fluor ima najveći afinitet prema elektronu, jer ako primi elektron imat će popunjenu ljusku, odnosno konfiguraciju plemenitog plina. Pogledamo li suprotni kut, ovi elementi neće primiti elektrone, već će ih izgubiti. Iznimke u ovom trendu događaju se iz istog razloga kao iznimke u energiji ionizacije. Za kraj ću objasniti svojstvo elektronegativnosti. Elektronegativnost je sposobnost nekog atoma kako bi privukao elektronski par koji unutar molekule dijeli s drugim atomom u kovalentnoj vezi. Povećavat će se u prikazanim smjerovima jer će manji atomi kao fluor s više protona u jezgri jače privlačiti elektrone. Opet ćemo izostaviti plemenite plinove. Zapamtite, atomski polumjer povećava se u ovim smjerovima. Dok se energija ionizacije, elektronski afinitet i elektronegativnost povećavaju u suprotnim smjerovima u periodnom sustavu elemenata. Hvala na pažnji.